Ne propustite povijest jer se UFC 205 održava samo jednom. Najveći i najjači UFC spektakl do sada povodom prvog dolaska UFC-a u New York. Alvarez protiv McGregora, Woodley protiv Thompsona, Jędrzejczyk protiv Kowalkiewicz. UFC 205, noć sa subota na nedjelju 13. studenog, 4 sata iza ponoći, ekskluzivno na Fight Channel Pay Per View.